السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Bismillahirrahmanirrahim. Prijevod ovog ajeta kaže: o ljudi koji vjerujete, činite dobra djela, ali Allah je uzeo stalni zavjet od njih da će on za njih utemeljiti halifat kao što je odredio halifat za one prije njih i on će za njih ojačati njihovu vjeru koju je Allah za njih odabrao i on će preokrenuti njihov strah u mir i oni neće postavljati partnere sa mnom. Allah kaže, a onaj koji budu poslije toga nezahvalni, to su oni koji su prekršitelji, prestupnici i neposlušni. Huzur kaže, ovaj ajet, kao što je posve jasno iz teme ovog ajeta, Allah dželle šanuhu je sa muslimanima. Ovdje je spomenuto obećanje ljudima, Allahovo obećanje ljudima da institucija hilafeta će ostati sa muslimanima. Jeste, prema jednom govoru časnog poslanika, postupci muslimana, njihova djela i njihovo stanje straha i vjerovanja ovisi o tome. I onda će ova blagodat biti oduzeta od Usmana za neko vrijeme. I spomenuto istoga da u skladu sa obećanjem Allahovim ljudi sa čvrstom vjerom i oni koji budu učinili dobra djela za one ljude koji budu slijedili ovu konačnu i zadnju religiju, za njih će Allah utemeljiti i hilafet po propisu poslanstva će biti ponovo utemeljen u svijetu i nastavit će se.
Prema muslimanskoj ulemi, vjerskim učenjacima, oni imaju pogrešno vjerovanje i učenje i časnog Kur'ana i ono što Allah govori, Allah dželešanhu kaže, i zato što oni ne razumiju dubinu toga, oni prave svoje vlastito razumijevanje i interpretaciju. Većina muslimana oni ne razumiju ovu stvar, da institucija halifata će biti ponovo utemeljena i ogroman broj ljudi su takvi, među muslimanima su takvi koji kažu da nema potrebe za hilafetom. I ljudi koje god grupi da vjeruju, da pripadaju, oni vjeruju u to i oni misle da je to dobro za njih. Jer sada u ovo vrijeme stanje muslimanja i stanje u svijetu, stanje svijeta, pošto je islam okaljan, to zahtijeva da svako na koji god način da živi on će tako nastaviti. Jedan imam džamije, vođa ili hođa, i bilo s kojim znanjem, oni žive u zapadnim zemljama i oni ne smatraju Ahmedi da su tako loši, i oni su jedan put meni rekli, huzur kaže da škola misli koju ja pripadam, vođe ovih škola razmišljena, spomenuli su da ne treba da mi ne dotirujemo druge religije, i kaže vaša vjera ne dodiruje se drugih religija. To je su takozvana ulema i njihovi sljedbenici oni njima samo daju ovu poruku da nema potrebe da budemo ujedinjeni u vjerovanju u jedan hilafet. Ove stvari jasno pokazuju da prema njima ličnost i razne podjele i grupe to nije široki interes u muslimanske uleme i to za njih nema velike važnosti. Kad oni ne razumiju učenje časnog Kur'ana i izreke časnog poslanika, kad se ne zamisle nad tim, onda je to što se uvijek događa ovako kako se događa. Muslimani, zapravo trebamo reći da muslimanska ulema, učenjaci, zbog nedostatka znanja i zbog neukosti takozvane uleme koji to spominjući to Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže na jednom mjestu da neki ljudi ovaj ajet koji je proučen oni odbijaju općenitu primjenu ovog ajeta i oni negiraju općenito značenje ovoga i kaže da minkom samo označava ashabe časnog poslanika i da istinski hilafet je bio samo u njihovo vrijeme i poslije toga se završio. U toku vremena ashaba, halifati Rašida, ispravni halifa, postojao halifat, ali on kaže prema ovim ljudima, ovaj hilafet neće ostati do sudnjeg dana. To je samo zamisao i mišljenje. Tako da oni misle da je period ovog hilifata samo bio za 30 godina određen i onda za stalno islam je pao u vrlo loš položaj i nepoželjan položaj. Ja mogu reći kako uopšte može osoba tako da misli da u pogledu Hazreti Musa alejselama oni vjeruju da nesumnjivo je blagoslov njegovog šerijeta, hilafet i vrijeme ispravnih halifata nastavljalo se za 1400 godina.
Međutim, a onaj poslanik koji je bio najbolji od poslanika, naš časni poslanik koji je bio najbolji od svih i opseg njegovog šerija traje do sudnjeg dana. On vjeruju da su onda u tom slučaju, kako oni vjeruju da je njihov blagoslov bio ograničen samo na 30 godina. I da Allah dželešanhu i da blagoslov ovog halifata neće biti ponovo manifest pokazan kroz njegove halife. Mi zaista smo jako tužni kad to čujemo. I jako žalosno da ovi ljudi koji sebe nazivaju muslimanima, međutim na njihov sumnjive načine i puteve oni tako govore i kažu da ovaj blagoslov je prestao i neće više se ponoviti. Na jednom mjestu on je rekao, ako hilafet je samo trebao biti za 30 godina, kao što oni govori, i poslije toga da više ne postoji, ako to odgovori da je to samo bio dauva islama, Allah dželešanu ima moć, on je mogao da to produži koliko god hoće i 93 godine nije nešto izvanredno. I onda kakva je bila potreba za institucijom halifata, oni tako govori. Ima ljudi koji tako vjeruju i ima ljudi koji je obećani Mesija alejhi selam spomenuo i on je oslikao ovu sliku detalje. Ima nekih ljudi koji na bazi svojih svjetovnih vlada žele da utemelji vlastiti svoj halifat i prema njihovom mišljenju oni misle da se hilafet može osnovati moći i snagom i silom. I na ovaj način ovi ljudi ne razumiju poruku Allaha dželešanuhu da vjera i dobra djela, ovo obećanje o halifatu je vezano zatim i uvjetovano je time. Oni ljudi koji su istinski obožavaoci Allaha, to je povezano sa takvim ljudima. Većina muslimana prema njihovom pogrešnom vjerovanju protiv islamske sile s ciljem da oslabe muslimane, takve organizacije su odigrale ulogu u osnivanju ovakvih organizacija i ove organizacije u ime hilafeta oni sebe pokazuju. Međutim, to se samo nastavi za neko vrijeme, traje neko vrijeme i poslije toga zbog nedostatka svjetovne pomoći od svjetovnih sila oni budu dokrajčeni i dokrajčeni su im prije 3 godine u Irskoj. Jedan novinar je mene pitao ovaj novi period halifata koji je počeo u islamskom svijetu, šta vi mislite o tome, šta je stvarno, šta je istina o tome i kakva je opasnost u tome za vaš halifat. Huzur kaže, ja sam odgovorio da to nije hilafet, da je to jednostavno samo grupa ljudi koji su naklonjeni svjetovnoj slavi i kraj ovoga će biti isti kao što se dogodilo u sličnim organizacijama u prošlosti. Bilo da su svjetovni njihovi gazde zadovoljni s tim i nastavljaju da rade na tome ili ne, to će biti dokrajčeno i vidi se da to nestaje. Kako su jako snagu oni dali vjeri i kakav mir oni mogu osnovati? Jeste, svijet je svjedok činjenici da islamski svijet i oni su uništili, razorili mir u svijetu i antiislamske sile. Ovo je bio plan da se uništi islamska muslimanska vjera i vođe muslimanskih organizacija, muslimanskih zemalja su oni su tu da samo spase svoje vlade i oni čine nepravdu prema ljudima i prolijevaju njihovu krv. Čak u ovo vrijeme za muslimane to je izvor terora
i mir nemuslimana, jako je mnogo ljudi koji bivaju uništeni zbog toga. Razlog za to može biti bilo šta. Međutim, osoba koja u srcu ima prefinjena osjećanja i ljubav prema islamu, on vidi da su nevini ljudi ubijeni i uništenje i razaranja koje je rašireno i sve ove stvari, u svim ovim stvarima su ruke muslimana upetljane i onda se osjećaju vrlo loše i postaju uznemireni. Nedavno, prije nekoliko dana u Manchesteru, u ovoj zemlji Velikoj Britaniji, dogodio se slučaj i bez ikakvog razloga 22 ili više ljudi su ubijeni, uključujući neku djecu. Ovo je izuzetno okrutan postupak i ni na koji način, apsolutno, to ne može biti pripisano prelijepom učenju islamu. Ovi strašni događaji koje vidimo, mi postajemo uznemireni i jako zabrinuti. Da Allah dželešanu ima milosti prema onima koji su ubijeni, isto tako da dadne utjehu njihovim ucvijeljenim porodicama i također da zaustavi ruke ovih tlačitelja i neprijatelja, oni koji u ime islama i u ime hilafeta oni čine ove stvari. Slično tome u muslimanskim zemljama ubijanje koje se odvija iz zvjerstva koja su počinjena, sve ove stvari su rezultat zato što ljudi udalje od religije, a ne što slijedi Allahove naredbe. Ovi postupci koji su protiv učenja islama i ovo tlačenje koji se provodi u ime islama i također ove nepravde koje muslimanske vlade ili uz pomoć nemuslimanskih vlada čine, i oni čine okrutnosti muslimanskom narodu i ubijaju. I ovo mi sve kao Ahmedi muslimani osjećamo. Mi koji smo prepoznali istinsko učenje islama i oni koji su prepoznali istinsko učenje islama i oni koji su vidjeli primjere da Allah preokrene strah u mir. Mi smo ljudi, ti ljudi koji možemo to osjećati u ovo doba. Razumijevanje učenja časnog Kur'ana i izreke časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mi imamo u cijelosti razumijevanje toga. Mi, Ahmedi muslimani, smo ti koji možemo govoriti o miru i mi smo u svijetu i mi smo povezani sa halifatom. Halifat se ne može steći svjetovnom moći niti nekim taktikama svjetskim, niti takozvana ulema, kao rezultat toga što se oni sastanu zajedno i donesu rezolucije neke. Prije nekoliko godina unazad oni su napravili nastojanje da izaberu svog halifu i ovo se dogodilo. Institucija halifata koja se preokreće strah u mir s ciljem da dobijemo Allahovo zadovoljstvo koje postaje sredstvo jačanja vjere. To je istinska religija i to je vezano sa onom vrstom halifata koji je utemeljen Allahovom tvrdnjom i Allahovom izjavom i njegovom govorom njegovog vjerovjesnika. Ovo je taj hilafet koji je Allah dželešanu spomenuo u časnom Kur'anu u suri Džuma. To jest i među onim ljudima, znači njega će postaće ga među onim grupama i ljudima kojim se još nisu pridružili, Allah će ponovo uzdići poslanika. Kad je ovaj ajet bio objavljen u društvu ashaba časnog poslanika, bio je časni poslanik je upitan: o Božji poslaniče, ko su ti ljudi? Ko je taj narod koji se još nisu pridružili ovoj zajednici, ali oni su nazvani ashabima? Časni poslanik nije na to odgovorio
I onda je ovaj koji je pitao 3 puta ponovio pitanje. I na to je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio svoju ruku na rame Salman Farsija i rekao, čak ako vjera napusti zemlju i ode do najviših zvijezda, neki ljudi među ovim ljudima će donijeti je natrag. Jednom prilikom časni poslanik također je spomenuo, moj umet je umet onih koji pristupaju, nije pozna i neće se moći razlučiti je li njihov prvi period bolji ili drugi period. Dakle, u pogledu dobrih odlika, oni koji će biti na kraju, također su date radosne vijesti koje je dao časni poslanik. Je li ovo vrijeme moguće postići samo da se slijedi tirani upravljači ili ulema? Sigurno ne. Ovo su svjetovni ljudi. Ovo će se postići slijeđenjem one osobe koja će donijeti vjeru natrag svijetu. Ako napori u utemeljenju religije, ako je učinjen napor, to je osim sistema koji je osnovan Mesija alejhi selam, najvećeg zaljubljenika časnog poslanika, nema nikakvog drugog sistema. I ova poruka je raširena svuda širom svijeta. Vjera je ojačana i usađena u srca ljudi i čvrsto tamo usađena i utemeljena. I u ovom periodu nevjerovanja i ateizma, ovo je posao zajednice obećanog Mesija alejhi selama i oni treba to da rade i rade to jako mnogo događaja koji se događaju sa mnom i sa drugim ljudima. Također imamo mirovne konferencije i druge sastanke i ljudi nama dolaze i kad mi njima prenesemo stvarnu poruku islama, onda neahmedi i nemuslimani i ateisti također, ovi ljudi kažu, ako je ovo zaista stvarna vjera i stvarni islam, onda to treba da bude rašireno u svijetu. I ovu vjeru, ako vi budete širili ovu vjeru, onda se niko neće toga bojati i napadati. To je posao koji mi moramo provesti i obaviti. Oživljavanje religije i da utemeljimo religiju u ovo doba. Hazreti Mesih Maud alejhi selam i Mahdi alejhi selam, biti vezan s njim je neophodno je biti povezan s njim. On je Hatemul Hulefa i u pogledu ove vezanosti Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže da sažetak ovog ajeta je ovako glasi, da Allah dželešanuhu je onaj Bog koji je poslao vjerovjesnika u vrijeme kad su ljudi potpuno lišeni razumijevanja i znanja i religijsko znanje koje čini ličnost i religiju potpunom i sva učenja i vrijednosti svjetovnog života također mogu postići najveću tačku, a ove stvari su potpuno nedostajale kad je on poslan i zato je poslan. Mudrost religije i mudrost kad se nalazi u religiji više nije postojala. I s ciljem da to dovede uzdigne do najveće tačke mudrost religije i s ciljem da učini da je znanje o religiji stigne do savršene tačke i s ciljem da popravi, reformiše ljudska bića i praktično, intelektualno i s ciljem da popravi njihovo stanje. Bilo je vrijeme za to. To je bilo vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u koje je on došao. Ovo je bilo vrijeme zato što su sve dobre stvari u to vrijeme bile nestale. I spomenuto je da ljudi su bili potpuno zadubili se i utonuli u zalutalost i zabludu. I jako su dali ispravnog puta. U to vrijeme Allah dželešanu je poslao svog vjerovjesnika koji je bio nepismeni poslanik. I taj nepismeni poslanik je očistio njihova srca i znanje knjige je njemu dato i to je osvijetlilo njihove umove i srca. I oni su bili ispunjeni tim znanjem. To jest da kažemo sa znakovima i čudima
učinjeno je da oni dostignu tačku potpunog zadovoljstva. Njima su pokazana čuda i znakovi i manifestacija božanske moći. Oni su bili svjedoci toga i oni su onda postigli sigurnost znanja. Onda njihova srca su bila prosvjetljena svjetlošću razumijevanja Allaha dželešanu. I onda on kaže da i također postoji još jedna grupa koja će doći u kasnijem periodu. Oni će prethodno biti također u mraku i bit će daleko znanja i mudrosti. I onda će Allah dželešanu ove ljude dovesti u stilu časnog ashaba, časnog poslanika, i njihovim ashabima će također biti to pokazano u tolikoj mjeri da istina i sigurnost vjere će postati baš kao što je bila sigurnost i čvrstina vjere ashaba časnog poslanika. Dakle, časni poslanik dok je spomenuo i rekao da časni poslanik je stvorio u njima vjeru i vjerenje i s tim da ih učini savršenim, ovi ljudi su dali svoje žrtve i izišli su onda iz tog mraka i neznanja. I vani je bio potpuni mrak i oni su pokazali onda svijetle primjere. Ljudi su bili zaboravili religiju i on je došao i obećani Mesija je došao i oživio je vjeru ponovo islam. I ovi ashabi i svojom vezanošću uz obećanog Mesija alejhi selam, oni su postigli to svjetlo koje je bilo svjetlo čistoće i oni su se osvjedočili ove znakove koji su ispomenuti u našoj literaturi i 100.000 primjera je tamo. Mnogo je takvih ljudi, oni koji izlaze iz mraka, izlaze na svjetlo, vidjevši ove znakove, oni se pridružuju Ahmedija džemaat, Ahmedijat. A zatim Mesih Maud alejhi selam je rekao, u pogledu svojih sljedbenika on je spomenuo i rekao, oni će biti svjedoci znakova Allaha dželešanu i isteći će svjetlo uvjerenja baš kao što su ashabi časnog poslanika postigli. I Allahovi puteve i Allahove načine, njih neće biti briga na Allahovom putu ni za čim drugim, ni o lošim izjavama ljudi, ni mišljenju ljudi. Oni će sve te stvari zanemariti, neće im biti bitne. Čak njihova rodbina će ih napustiti, baš kao što su i ashabi podnosili sve to, ashabi časnog poslanika podnosili sve to i sve te događaje su doživjeli. To se nije dogodilo samo u naciji gdje je obećana Mesija, ali salam bio uzdignut, to jest Indija i Pakistan, nego u počinjenosti časnog poslanika, salam, kao što je on bio, obećana Mesija bio, on je došao da sve ljude učini kao jednim ummetom i da ih zaista učini istinskim robovima Allaha dželešanu. Zbog toga u drugim zemljama svijeta također obećani Mesija alejhi selam među njegovim sljedbenicima oni također moraju proći kroz ove teškoće i torture. Međutim, sa izuzetnom strpljivošću i podnošljivošću oni se suočavaju s ovom torturama i teškoćama. Sada primjeri Alžira je pred nama ovih dana. Ovo nije stara zajednica, dugogodišnji, nisu dugogodini Ahmedi, nego vjerujući u obećanog Mesija alejhi selama i nakon što su uključeni među ljude kasnijeg doba i poslije dolaska pod okrilja kalifata, njihova vjera Allahovom milošću dostiže visine, visoke tačke. Oni koji su bili zatvoreni, njihova vjera se može razumjeti iz ovog pisma koji je meni Tabšir poslao, ja sam to dobio juče. Oni kažu, 1000 hvala Allahu dželešanu da nam je on podario blagoslov istinskog islama koji je dao novo svjetlo našim srcima i mi smo postali vrlo ujedinjeni ummet. On nas je učinio zajednicom takvom da volimo jedan drugog i mi smo svi ujedinjeni na ruci halife. Obraćajući se meni uzor kaže, oni kažu,
kad smo bili u zatvorni na Allahovom putu, svi Ahmedi iz svih zemalja su dolazili na naše skupove i oni su bili zadovoljni da su blagoslovljeni na ovaj način. Na jedan način to je zatvor, međutim oni su bili zadovoljni da oni smatraju to Allahovim blagoslovom, da su na Allahovom putu i zbog Allaha bili zatvoreni. I oni traže da svima vama prenesem salame. Svi ste vi ujedinjeni u uzdizanju poruke Islama i oni su spremni na sve s tim ciljem. Mi smo došli ovdje, oni kažu u zatvor, ali mi nastavljamo da širimo poruku Islama. I kažu ova kušnja, ovo iskušenje nas je učinilo da postignemo uzajamnu ljubav i naklonost i uzajamnu saradnju. I stekli smo još veću ljubav prema halifatu. I kaže ova kušnja, rekli su, mi smo ovo vidjeli. Mi smo vidjeli primjere primanja naših dova, mi smo vidjeli nekoliko znakova i ovi znakovi su doživjeli istinski sljedbenici časnog poslanika i ovo je uvećalo našu vjeru u istinskog slugu časnog poslanika, znači obećanog Mesiju. Mi smo vidjeli blagoslove Allahove. Dakle, u Alžiru se ovaj blagoslove Allahovi spuštaju na tamo Allahove robove i nedavno su neki zatvornici oslobođeni da Allah učini da također i ovi ostali budu oslobođeni. Jedan zatvorenik je rekao u toku mog zatvora, ja sam stekao uvjerenje da Allah dželešanu je napravio sve ove aranžmane i ovu situaciju zbog njegove posebne ljubavi i naklonosti. I kaže, iza toga je bila Allahova mudrost. Tako da nam on pokaže neka skrivena čuda svoje moći i veličanstvenosti. I ove torture i sve ove stvari mi smo morali proći kroz to. I kaže, sloboda i udobnost ili sloboda šta god smo mi imali, mi smo to smatrali kao da smo vidjeli Allahovo lice i mi smo prepoznali Allahove puteve. Međutim, sada izgleda da smo mi prethodno vidjeli vrlo malo. Sada, kad smo vidjeli primjere Allahove moći, uopšte nas nije bilo briga za zatvor. Stvar koja me je brinula je da nisam možda činio kako treba ibadet Allahu dželešanhu. I kaže, u toku perioda dok sam bio u zatvoru, ja sam vidio razne snove koji su bili izuzetno zadovoljavajući za mene. Ja sam izuzetno bio zadovoljan s tim. I obraćajući se huzoru, zatvornik je rekao, mi smo se također sreli s tobom i tvoje dove. To je uvećalo našu vjeru i uvjerenje i dao nam je utjehu u zatvoru i udobnost. I sigurno naše izbavljenje iz zatvora je bio rezultat primanja vaših dova. I huzoru kaže tvojih dova. I rekao, ja tražim dove za svoju ženu i ona je pokazala veliku čvrstinu. Njegova žena je bila Ahmedi i niko u porodici nije bio Ahmedi osim nje. I ovaj zatvorenik koji je bio zatvorenik, njegov rođak je neki umro i neki drugi rođak ih je napustio. I brat žene je nju napustio također, a muž je bio u zatvoru. I kaže, mi smo u toku ovog perioda vidjeli, u toku perioda zatvora, da žena ostala sama, daleko od ovih drugih rođaka, jer nisu bili Ahmedi, ali se pokazala predanom Ahmedi muslimankom i ostala je čvrsta i ustrajna. Tako da je džemat Ahmedija i prihvatio. Tako muškarci i žene u svom vlastitom krugu, oni daju žrtve i oni to čine. Kao što običan Mesija alejselam spomenuo, oni su bili to mučeni ashabi, podnijeli su razne teškoće i u pogledu njegovih vlastitih vjernika, oni su također podnijeli razne torture kao ashabi časnog poslanika. Ali Allahovom milošću, ova nova mala zajednica u Alžiru u teku ove kušnje kroz koje oni prolaze, oni su vrlo čvrsto utemeljeni i ustrajni i
jasno iz ovog pisma, njihovi osjećanja su jasno iz ovog pisma. I ovaj pisac također piše i kaže kroz obećanog Mesiju alejhi selama sistem hilafeta koji je započeo kroz njega. Oni su imali situacije kroz koje su to potpuno bili zadovoljni i strah koji su protivnici nastojali da usade u njih. Allah je pokazao svoju posebnu milost prema njima i kroz ovu instituciju halifata. Svi aranžmane za njihovu utjehu i izbavljenje i udobnost su pokazani. To je Allahova milost. Jako je mnogo primjera gdje Allah dželešanu stvori sredstva za njihovu udobnost i zadovoljstvo. Ahmed i muslimani također kao i džemat, Allah dželešanu u skladu s njegovim obećanjima njima daje utjehu i udobnost i zadovoljstvo. Ovo nije vezano ni za jedan period. Ja sam dao nekoliko primjera. Allah dželešanuhu, dakle to se ne odnosi Allahova milost na jedan period vremena. Sve ljudi koji vjeruju i čine dobra djela, Allah dželešanuhu je dao obećanje da će on umjesto njihovih briga dati im mir. Međutim, Allah skreće pažnju muslimana da oni moraju kako treba činiti ibadet Allahu i obožavati Allaha kako treba. I kad su ova prava ispunjena, ove dužnosti, onda period kušnje će također biti tu. Međutim, ovo stanje zajednički i pojedinačno zbog ove veze s hilafetom koju i mi imamo, koji Allah dželešanu u temelju je osnovao. Dakle, ako ovako razmišljanje tu prisutno, onda će se ovo stanje promijeniti u mir. Stanje straha će Allah promijeniti u mir. Sada Ahmed i muslimani u Alžiru, osim nekih od njih, niko nije vidio halifu vremena. Međutim, zato što su oni savršeni u svom vjerovanju i potpuno vjerni, Allah dželešanu je za njih promijenio stanje straha u mir, baš kao što je bilo u vrijeme obećanog Mesija alejhi selama. Ljudi koji su bili njemu vrlo blizu, njima je bio data udobnost i utjeha, isto kao što je Allah dao ovim ljudima. U historiji Ahmedija džemata mi nalazimo ovakve primjere u toku prvog halife. Tamo je bio aranžman zadovoljstva koji je Allah dao i sistem halifata koji je počeo i također u vrijeme drugog halifata, zatim trećeg halifata također. Tamo je bilo vrlo napeto stanje. I vođa pakistanske vlade je rekao, ja ću u ruke Ahmedi staviti prosjački štap. Međutim, Allah dželešanu je zaštitio Ahmedi muslimane. Allah je napravio aranžman za njih. I u vrijeme četvrtog halife također i danas isto tako Allah pravi iste aranžmanje. Dakle, ovaj blagoslov nije ograničen na određeni period, nego je jednostavno za sve one ljude koji su blisko vezane za instituciju halifata, koji je zapravo istinski halifat. Allah dželešanhu, sve ove stvari su tu zato što je Allah dželešanhu dao obećanje vjernicima i dao je obećano Mesiji alejhi selam također. Da kroz ovaj hilafet osnovan kroz njih, da će Allah nastaviti taj halifat obećanog Mesije, Islam će ponovo postati pobjednik i Allah će napraviti aranžman za zadovoljstvo njegovih sledbenika. Hazreti Mesih Maud alejhi selam u svojoj knjizi Oporuka kaže o svojoj smrti, odlasku i da će blagoslovi se nastaviti na džemat, i on spominje i kaže: o moji dragi, ovo je Allahova tradicija od vajkada, da Allah pokazuje dvije vrste svoje manifestacije, tako da radost protivnika može biti odbijena i poražena. Dakle, Allah nikada neće napustiti svoju dugogodišnju tradiciju, vjekovnu tradiciju, zato nemojte biti zabrinuti. On daje utjehu svojim ashabima i kaže u pogledu
spominjanja mojeg odlaska, moje smrti, neophodno je za vas da nemojte biti tužni, neophodno je vidjeti drugu manifestaciju, jer ona je mnogo bolja, jer je ona stalna, jer je to stalno. I to neće prestati, neće se prekinuti do zadnjeg dana. I taj halifat ne može doći dok ja ne odem. Kad ja odem, Allah dželešanuhu će poslati za vas drugu manifestaciju, dakle halifat koji će za vas ostati zauvijek s vama, kao što je Allah dželešanuhu dao obećanju Ibrahima Ahmedija spomenuto. I to obećanje ne odnosi se na moju ličnost, na mene, nego odnosi se na vas. Kao što je Allah dželešanuhu rekao, kao što Allah kaže, ja lično ovu zajednicu koji su tvoje sedbenice, ja ću im dati prevlast nad njihovim protivnicima. Dakle, sigurno je zasigurno da dan mog odlaska će doći, obećan Mesija kaže, međutim, onda će Allah dželešanu koji istinito svojim obećanjima i on je istinski Bog, on će vam pokazati sve ove stvari koje vam je obećao. Iako ovi dani su zadnji period života i jako mnogo teškoća i kušnji su tu, ali određeno je da će sve ovo biti ispunjeno i tako će se dogoditi. Ja sam došao kao manifestacija Allahove moći, ja sam manifestacija božanske moći i poslije moći mene će biti neki drugi ljudi koji će predstavljati drugu manifestaciju, to je halifat. Tako u očekivanju toga vi ostanite i čekajte na tu manifestaciju. I svi ljudi treba da se okupe zajedno i zajednički molite Allaha da druga manifestacija dođe s neba od Allaha. Allah dželešanu je meni pokazao da je on svemoćan, svemogući. Uvijek smo vjerujemo da će biti kušnje i teškoće, međutim konačna pobjeda je određena i suđena za džemat Ahmedije. I ovaj sistem je započeo kroz obećanog Mesija alejhi selama i ova institucija halifata je ta kroz kojeg ovaj napredak je povezan s tim i također mir u svijetu je povezan s tim. I ovo je sistem kroz koji je boljitak Islama je povezan s tim i boljitak svijeta. Spominjući ovu pobjedu s tim Mesija alejhi selam kaže, ovo je Allahova tradicija. Otkad je on stvorio ljudski rod na licu zemlje, on je uvijek pokazivao ovu svoju tradiciju. Da on uvijek pomaže svoje poslanike i daje im pobjedu. Kao što Allah dželešanu kaže, prevlast znači, ovo je cilj vjerovjesnika, da Božja poruka bude utemeljena i niko nije u stanju da se s tim nadmeće. Slično tome, moćnim znakom Allah dželešanu pokazuje istinitost svojih poslanika. I ta istinitost koju Allah dželešanu hoće da proširi, pokazujući to on poslanik samo posije sjeme, ali ne upotpuni svoj zadatak u cijelosti. I onda bude puno brige vezano s tim i misli da će biti njegova poslanikova zajednica uništena, onda Allah pokazuje svoju moć i budu napravljeni takve aranžmane, takve situacije budu stvorene da sve ove prigovori i ovi protivnici koji čine sve što mogu, Allah to dokraći, Allah im pokaže svoju moć i kroz dolazak poslanika Allahova ruka pokazuje da ljudi podnose razne kušnje i neprijatelj postane vrlo snažan i misle da će biti uspješni i počnu misliti da će sada ova zajednica biti dokrajčena i čak neki članovi zajednice budu zabrinuti i beshrabreni. I onda Allah dželešanuhu pokazuje najsnažnije manifestaciju svoje moći i snage. I onda ta zajednicu koja on pomaže ljudima koji pokazuju strpljenje do kraja, oni vide ovo čudo Allahovo. I kao što se dogodilo u vrijeme Hazreti Sidik Hazreti Ebu Bekera, kad je časni poslanik umro i kad je bilo vrlo teško za ljude, mnogi ljudi su napustili islam i njegovi ashabi su bili šokirani viješću. Međutim, onda je Allah dželešanu utemeljio hilafet i pokazao manifestaciju toga i islam umjesto da bude uništen, Allah dželešanu je dao svoju potporu i Allah je ispunio svoje obećanje.
To jest u prevodu poslije bola i brige Allah dželešanuhu će ujačati njihove stope i dati im čvrstinu i ustrajnost. Ovo je veliki Allahov blagoslov da je poslije smrti obećanog Mesije veliki šok bio to za zajednicu, međutim kroz Hazret Kalifatul Mesih prvog Allah je poveo brigu o zajednici. I kad je bila namjera da se stvori smutnje i mislili su da će vrlo brzo dokrajčiti zajednicu, i nakon njegove smrti džemat je podnio taj prvi šok i neki vođe džemata odvojili su se od zajednice i napustili su zajednicu. To je bilo vrlo napeto stanje, međutim to je drugi predmet. Međutim, kakav je na kraju bio rezultat? Hilafet je bio uspješan, a oni nisu uspjeli. I hilafet nastavlja na putu uspjeha i i snage. Kao što sam spomenuo, to je bilo vrijeme kad je bilo vrlo teška vremena i vrlo teški periodi. I strašni planovi vlade, međutim oni nisu zaustavili napredak džemata. Onda u kalifatu Rabija također džemat je također još ojačao i otvorene su još mnogi drugi put za širenje poruke i onda je satelitska stanica uspostavljena. Tako da su novi putevi i širenje na mnogo načina, mnogo vidika. I poruke koje su stotine ljudi mogu čuti, sada milioni ljudi mogu čuti. Umjesto jedne zemlje i nekoliko zemalja počele su proslavljati u mnogim zemljama. Ovo je dokaz istinitosti Ahmedijata i ovo su znakovi napretka zajednice i ovi napori da oni udalje ljude od Ahmedijata. Međutim, Allah u skladu sa svojim obećanjem, on otvara nove puteve napretka za Ahmedija džemat i napredak je uvijek na strani Ahmedijata. I uprkos svih ovih stvari, konačna pobjeda Islama će se dogoditi kroz obećanog Mesiju i poslije njega institucija halifata je započeta i to je bilo određeno da se dogodi. Protivnici mogu raditi naporno, mogu raditi sve što god hoće, međutim ovi ljudi će sigurno biti onemoćani i poraženi. Da Allah dželešanu osposobi svakoga da budemo snažni u svojoj vjeri i također da činimo dobra djela i također da uzdignemo standard svog ibadeta, svi Ahmedi muslimani, tako da budemo u stanju da postanemo dio ovog napretka koji je suđen. Poslije džuma namaza ja ću klanjati dženazu namaz, čiji tijelo mrtvog je umrlo Čadri Hamid sahib, Čadri Suleiman sahib, on je sin Suleiman sahiba. Neko vrijeme, 7-8 godina on je živio ovdje. 23. maja zbog raka je umro i na lahvina ilih rađu. Čadri sahib je bio ashab obećanog Mesija, ali samo on je bio njegov praunuk. On je preselio se u Njemačku i služio je džemat tamo. Bio je vrlo istaknut. U lokalni bio sekretar za širenje poruke i još neke još nekim svojstvima je radio. I osim Hudamul Ahmedija Njemačke služio je na drugim mjestima također. Na Dželsi u Bosni on je također učestvovao tamo kao predstavnik Njemačke. Bio je vrlo naklonjen sportu i sa vrlo velikom ljubavlju je širio poruku Islama i nekad je išao sam. 2009. bio je povezan sa upravom Aftal, znači za mlade, i također stekao dobar položaj. Atfal, znači do 12 godina djeca su tu u toj organizaciji. Bio je vrlo naklon širenju poruke i Hidamul Ahmedija i Ansarima je služio u raznim svojstvima u svim tim pomoćnim organizacijama i privatni sekretar. I tamo je kao volonter također služio i pomagao
o odgovorima na pisma i također Hudamul Ahmed je obavljao posao na neku bezbjednosti. Ja sam mislio jedno vrijeme da ništa ne radi, međutim on je mnogo sati obavljao neke poslove sa privatnim sekretarom. Bio je član oporuke, imao je ženu i 4 sina. Njegov otac mu je živ. Suleiman sahib piše i kaže, moj sin je bio vrlo poslušan i uzimao učešće u aktivnostima džemata i pokazivao uvijek predanost prema radu u džematu. Kad god je imao priliku, on je pomagao sve što je mogao. Vodio bi djecu da klanjaju u džematu, tako da u toku bolesti, kad god je bilo moguće, on je postupao u skladu sa ovom praksom svojom. I borio se s bolešću s velikom hrabrošću. Sekretar Vakfina, on obavljao je svoju dužnost kod kuće i njegova žena isto ovo rekla. I pazio je na djecu i vodio brigu o djeci. I 15 godina su bili u braku. Ona kaže, on nikada nije ništa ružno govoriti, niti je vikao ikada. Kami UK Velike Britanije kaže da je imao veliku predanost po instituciji halifata i uvijek je bio zainteresovan za stanje u džematu, za džemat generalno. Dva, 3 puta je bio u bolnici zbog bolesti i kad god je stanje mu bilo bolje, on bi ponovo se vraćao poslu. Ponekad nisu čak ni uvidjeli da on ne osjeća se dobro u toku zadnje bolesti. Ponekad bi rekao, žao mi je što ne mogu ići u džamiju. Jedan njegov prijatelj kaže, on je radio kao taksista. Jedan put je bilo vrijeme namaza i on je otišao je na namaz. Međutim, dogodilo se da je nakon obavljanja namaza došao kaže, ja sam tako kroz njegov primjer stekao, naučio lekciju, treba dati prednost vjeri nad svjetovnim stvarima. U ovom pogledu on je pazio na obuku svojih kolega. Bio je istaknut u pomaganju drugim ljudima. Neko je napisao, čak ako bila dužnost u 2 sata nameće, on bi uvijek odgovarao potom da prihvata dužnost i uvijek obavljao što mu se dadne. Bio je vrlo redovan kad se obavljala, imali neki program širenju poruke i uvijek je nazivao prvi selam i kaže, kad sam pitao o njemu, od jednog prijatelja, on rekao, danas osjećao bolje, pa je izišao napolje da pomaže u širenju poruke, da Allah uzdrži njegov položaj i oprosti mu i također pazi na njegovu djecu i da ih učini da budu pobožni, da uvijek budu vezani sa institucijom halifata. Kao što sam rekao, poslije džume namaza, ja ću klanjati dženazu namaz i čije tijelo prisutno, ja ću izići napolje klanjati dženazu, tako da svi ljudi koji su u džami treba da iziđu napolje i poredaju se izvan džamije. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر